prezentiramo jedan projekat holandske vlade u izgradnji druge faze memorialnog centra u Potočarima. Mi smo izvršili potpune pripreme kad je u pitanju druga faza izgradnje memorialnog centra u Potočari od idejnog do projektnog rješenja i ovo su pojedini segmenti finansiranja, dakle druge faze i u svakom slučaju se zahvaljujemo svima onima koji tome učestvuju, a naravno i pozivamo kako domaće, tako i međunarodne institucije da ovaj projekat u narednim godinama realiziramo. Mi nemamo ambiciju da će to ići za godinu ili dvije, ali imamo dakle jaku čvrstu odluku da ovaj projekat druge faze izgradnje memorijalnog centra u Potočarima u potpunosti dovršimo.